Lijep pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Naši u Bundesligi. Reprezentacija Bosne i Hercegovine je sve udaljenija od nogometaša Kelna Denisa Husein Bašića. Denis je debitovao za mladu selekciju Njemačke u zvaničnoj utakmici Evropskog prvenstva za igrače do 21. godine koji se održava u Gruziji, a Husein Bašić se našao u početnom sastavu Njemačke protiv Izraela, te je tako najvjerovatnije ugašena i ona posljednja nada da bi u budućnosti mogao zaigrati za Bosnu i Hercegovinu reprezentaciji Bosne i Hercegovine kojoj i onako trenutno ne ide dobro, na ruku ne ide ni fifino pravilo prema kojim igrač ne može promijeniti nogometno državljanstvo ukoliko je stariji od 21. godine nastupao za bilo koji uzraz do sadašnje selekcije u zvaničnom susretu te u tom trenutku nije imao državljanstvo reprezentacije za koju bi u budućnosti žalio igrati. Inače, utakmica između Njemačke i Izraela završena je rezultatom 1-1, a Husein Bašić je na terenu proveo 72 minute. Husein Bašić je nastupio i u susretu protiv Češke koja je slavila pobjedu od 2 naprema 1. Novo ime u Bundesligi je Marinko Jurendić. Nogometni stručnjak, porijeklom inače iz Gradarca, napravio je najveći iskorak u karijeri nakon što je imenovan za novog sportskog direktora Augsburga. Jurendić je nogometnu karijeru, a onda i trenersku, gradio u Švicarskoj. Cijelu karijeru na nogometnom terenu proveo je u Švicarskoj. Nakon toga se posvetio menadžerskom poslu, pa je radio i u stručnom štabu reprezentacije Švicarske. Posljednji zadatak bila mu je uloga sportskog direktora u Cirihu, odakle dolazi u Augsburg. Stvarno se radujem i uzbuđen sam što ću raditi u Augsburgu. Moji razgovori s klubom bili su izuzetno produktivni i oblikovani uzajavnim poštovanjem. Vjerujem da zajedno možemo nastaviti razvijati Augsburg korak po korak i omogućiti igračima naše akademije da dođu do izražaja. Marinko Jurendić se savršeno uklapa u profil naših zahtjeva kako bi nas optimalno pozicionirao u sportskom vrhu. Ne samo da je uspješno radio kao sportski direktor, već kroz za svoje aktivno vrijeme kao igrač, svoje trenerske aktivnosti kao školovani učitelj futbala i rad u savezima i pedagošku obuku, ima vrlo dobre kvalifikacije i iskustvo koje će uspješno unijeti u naš tim. A dok jedni dolaze u Bundesligu, drugi je napuštaju, jedan od njih je Joško Guardiol koji će po svemu sudeći karijeru nastaviti u Manchester City-u. Prema informacijama z polskog magazina Kicker, pobjednik Ligi prvaka dogovorio je dugoročnu saradnju sa 21-godišnjim Hrvatom i obavijestio RB Leipzig o svojim namjerama za transfer. Prva zvanična ponuda se očekuje u narednih nekoliko dana. RB Leipzig je u principu spreman dati zeleno svjetlo za transfer defanzivca koji je prije dvije godine za 18 miliona eura došao iz Zagrebačkog dinama, ali samo uz transfer od oko 100 miliona eura. Time bi Guardiolov transfer postao najskuplji transfer odbranbenog igrača. Kiker piše da se fizički robustan i tehnički nadaren defanzivac odmah pokazao kao vrhunski igrač kada je došao u Leipzig. Guardioli je u dresu Leipciga odigrao 87 utakmica i postao standardni igrač Vatrenih. Talentovani 17-godišnji futbaler Matija Popović je prekinuo pripreme sa prvim Partizanovim timom, a razlog je po svemu sudeći što nije postignu dogovor o produžetku ugovora. Popović je na meti futbalskih velikana poput Milana, Borusi iz Dortmunda, Bajerna i saint Ržemena. Popović igra na pozicijama ofanzivnog veznog i lijevo krila, dominirao je u akademskoj konkurenciji u strbijanskom futbalu, postigao je preko 20 golova, ima dvocifreni broj asistencija. Njemački mediji pišu da je Borusija iz Dortmunda jako zainteresovana da u svoje redove dovede talentovanog Popovića. Mi mu želimo mnogo sreće na svim poljima, naravno posebno na futbolskim, a vama, poštovane gledateljke i gledatelji, također želimo svako dobro, ali vam isto tako i preporučujem da budete uzni sadržaje Dojče Vela na našim stranicama na internetu, ali i na društvenim mrežama, na Facebooku, Twitteru, Instagramu i naravno ne zaboravite YouTube kanal DV Fokus. Doviđenje!